Dobrodošli na listu 20 najvećih gradova Balkana, odnosno jugoistočne Europe. U poretku ćemo se voditi brojem stanovnika gradova s okolicom, pa krenimo od zadnjeg mjesta. Na 20. mjestu je Temišvar s malo više od 400.000 stanovnika. Temišvar je elegantan srednjoeuropski grad sa širokim trgovima. Ispod njegove barokne ljepote krije se priča o revolucijama i carstvima. Upravo su ovdje 1989. započeli prosvjedi koji su doveli do pada režima Nikolaja Čaušeskova. Sljedeći je Brašov s 408.000 stanovnika. Brašov izgleda kao bajkoviti srednjovjekovni grad skriven među vrhovima Karpata. Smješten u srcu Transilvanije, grad su u 13. stoljeću osnovali njemački doseljenici. Nedaleko od grada nalazi se dvorac Bran, često povezan s legendom o Drakuli. U središtu Transilvanije nalazi se Klužna Poka koja s 425.000 stanovnika zauzima 18. mjesto na listi. Na glavnom trgu dominira crkva Svetog Mihovila, jedno od najvažnijih gotičkih zdanja u regiji, dok kip Matijaša Korvina podsjeća da je upravo ovdje rođen jedan od najpoznatijih ugarskih kraljeva. 17. je Ploešti s preko 430.000 stanovnika. U 19. stoljeću Ploešti je postao srce rumunjske naftne industrije. Tijekom Drugog svjetskog rata grad je bio jedna od najvažnijih meta savezničkog bombardiranja, jer su njegove rafinerije opskrbljivale Njemačku. Ovo je grad gdje je crno zlato oblikovalo sudbinu čitave Rumunjske. Na obali Dunava izrastao je Novi Sad koji s 460.000 stanovnika zauzima 16. mjesto na listi. Osnovan krajem 17. stoljeća, Novi Sad je rastao u sjeni moćne tvrđave Petrovaradin, jedne od najvećih u Europi. Grad je važan ekonomski i obrazovni centar Srbije, a posljednjih desetljeća bilježi snažan rast. Sljedeći je Plovdiv s preko 460.000 stanovnika. Ispod njegovih kaldrmi krije se priča stara više od 8.000 godina, što ga čini jednim od najstarijih kontinuirano naseljenih gradova na svijetu. Antički teatar iz 1. stoljeća koji se i dalje koristi za koncerte stoji tik uz šarene kuće iz bugarskog narodnog preporoda. Na obali Crnog mora leži Konstanta koja je s 475.000 stanovnika 14. na listi. Ono što grad čini posebnim je njegova slojevitost, rimski mozaici skriveni pod modernim zgradama u sjeni lučkih postrojenja. Danas je Konstanta najveća rumunjska luka i jedna od najvažnijih na Crnom moru. 13. na listi je Jaši s 478.000 stanovnika. Nalazi se na istoku Rumunjske blizu granice s Moldovom. Grad je bio prijestolnica kneževine Moldavije stoljećima, a u Prvom svjetskom ratu je privremeno postao i glavni grad Rumunjske. Monumentalna palača kulture predstavlja simbol grada, a u njemu je osnovano prvo rumunjsko sveučilište. Sljedeća je Priština s oko 500.000 stanovnika. Ovo je izrazito mlad grad. U samom središtu Prištine nalazi se neobična nacionalna knjižnica, građevina s desecima kupola. Neki joj daju neslavan epitet najružnije zgrade u Europi. Priština je grad kontrasta između orijentalnog nasljeđa i socijalističkog urbanizma, danas se uzdižu moderne zgrade i neboderi. Dolazimo do 11. grada, Sarajeva, koja ima 514.000 stanovnika. 1914. ovdje je izvršen atentat na austro-ugarskog prestolonasljednika Franca Ferdinanda. To je bio pucanj koji je pokrenuo Prvi svjetski rat. Sarajevo je zanimljiv kulturni miks, u istom kvartu se može čuti ezan s džamije, zvona katoličke katedrale i pravoslavne crkve. Uz orijentalnu jezgru grada uzdiže se austro-ugarski centar, veliki socijalistički blokovi te moderni poslovni neboderi. Listu top 10 gradova otvara Ljubljana s 532.000 stanovnika. Iznad grada bdije Ljubljanski dvorac, a ispod njega vijuga rijeka Ljubljanica. Početkom 19. stoljeća Ljubljana je postala glavni grad ilirskih provincija pod Napoleonovom upravom. Zanimljivo je da je ovdje 1933. dovršen nebotičnik koji je s visinom od 70 metara bio jedan od najviših nebodera tog vremena u Europi i najviši u tadašnjoj Jugoslaviji. 9. na listi je Skopje sa 705.000 stanovnika. 1963. grad je pogodio razoran potres koji je uništio većinu zgrada. Nakon potresa je nažalost odlučeno da se stari grad neće obnavljati. Umjesto toga, po planu japanskog arhitekta Kenza, izgrađen je distopijski brutalistički grad. Danas je to grad kontrasta iznad kojeg se uzdiže tvrđava Kale, dok rijeka Vardar s lijepo uređenom obalom i poznatim starim mostom vijuga kroz gradsko tkivo. 8. grad na listi je Tirana koja doseže gotovo 1.000.000 stanovnika.
Samo nekoliko desetljeća unazad centar grada bio je siv i strogo uređen po pravilima socijalističke arhitekture. Središte grada čini prostrani Skenderbegov trg okružen važnim institucijama i muzejima. U Tirani se danas podižu neboderi impresivne visine koji potvrđuju njezin snažan urbani razvoj. Sljedeći je Solun s više od 1.000.000 stanovnika. Sjeverna grčka metropola je stoljećima bila raskrižje raznih kultura, Grka, Rimljana, Bizantinaca i Osmanlija. Svi su ostavili svoj trag od impozantnih zidina i crkava do šarmantnih uskih ulica. Nakon oslobođenja od turske okupacije grad je započeo svoj moderni razvoj. Šesti na listi je Zagreb s 1.047.000 stanovnika. Šetnja gornjim gradom vodi nas kroz uske popločane ulice, prolazeći pored katedrale koja je jedna od najviših sakralnih građevina u ovom dijelu Europe. U donjem gradu se isprepliću široke ulice, parkovi i velike historicističke palače. U gradu se nalazi mnoštvo muzeja, a jedan od najzanimljivijih eksponata je zagrebačka mumija s najduljim etruščanskim zapisom na svijetu. Peto mjesto zauzima Sofija s 1.357.000 stanovnika. Nastala je na mjestu antičkog naselja Serdika. Smještena u podnožju planine Vitoše, Sofija je oaza zelenila i parkova. Grad je kulturno, privredno i administrativno središte Bugarske, dom brojnih muzeja, galerija i kazališta. Katedrala Aleksandra Nevskog s kupolama od zlata i bakra te brojne pravoslavne crkve daju gradu prepoznatljiv karakter. Četvrti na listi je Beograd s gotovo 1.700.000 stanovnika. Smješten je na slikovitom ušću Save u Dunav. Grad ima kontinuitet naseljenosti više od 7.000 godina. Obližnja vinčarska kultura predstavlja jednu od najstarijih civilizacija na svijetu. U gradu se nalaze brojne palače i monumentalne zgrade, poput hrama Svetog Save, koji je jedna od najvećih pravoslavnih crkvi na svijetu. Na lijevoj obali Save izgrađen je Novi Beograd s velikim brutalističkim blokovima, koji se danas razvija kao poslovni centar Srbije. Stižemo u top 3, a na treće mjesto dolazi Bukurešt s populacijom od 2.440.000. Najveća atrakcija grada je impozantna palača parlamenta, druga najveća administrativna zgrada na svijetu nakon američkog Pentagona. Zgrada je gotovo u potpunosti izgrađena od domaćih materijala, čime je Ceausescu htio pokazati da je Rumunjska samodostatna zemlja. Calea Vitorei predstavlja najvažniju povijesnu ulicu u gradu s brojnim palačama i važnim institucijama. Na drugom mjestu se nalazi ogromna Atena koja ima malo manje od 4.000.000 stanovnika. Iznad grada se uzdiže Akropola, čuvar antičke civilizacije. Atena je kolijevka filozofije i zapadne misli. Ispod modernih avenija leže ostaci antičke Atene. Ermou je glavna pješačka trgovačka ulica koja povezuje trg Sintagma s trgom Monastirki, prolazeći kroz povijesni centar grada. Grčku metropolu godišnje posjećuju milijuni turista iz cijelog svijeta. Došli smo do prvog mjesta. Na samom vrhu se nalazi apsolutni gigant Istanbul koji s okolicom broji nevjerojatnih 18.000.000 stanovnika, što je jednako ukupnom broju stanovnika svih prethodnih gradova na listi zajedno. To je grad na dva kontinenta. Tjesnac Bospor razdvaja Europu i Aziju, 2/3 grada se nalaze u Europi. 1000 godina bio je srce Bizantskog carstva, a nakon turske okupacije 1453. pretvoren je u prijestolnicu Otomanskog carstva. Simbol grada je Aja Sofija, arhitektonsko remek djelo izgrađeno 537. kao crkva. Neke od najbitnijih znamenitosti su plava džamija, Topkapi palača i sustav trostrukih zidina, dugačak 5 km s više stotina kula. Carigrad je civilizacija u pokretu. Stigli smo do samog kraja liste. Napišite u komentarima je li vas iznenadio neki od gradova i njegov položaj. U tablici možemo sažeto vidjeti prikazane podatke za sve gradove. Ako vam se video svidio, pretplatite se na kanal za više ovakvih sadržaja iz geografije i povijesti. Podijelite video s drugima i uskoro se čujemo s novim zanimljivostima.